Kao deo za peret. To je taj deo za peret, jel' to? Ne znam. A? Izvinite. Nije gorelo, a? Evo, to je taj drugi deo. Ovo čovjek kaže... Ali to treba dokazati. Gledajte koji je haos. Odakle počelo, a? Odakle ste vi? Ne smete bre reći da kažete. Tu se proizvodi pelet.